Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da tema sastanka pokreta nesvrstanih zemalja u Njujorku nije bila Bosna i Hercegovina, već Palestina, i da je ministar inostranih poslova u Savjetu ministara Elmedin Konaković mislio da će ih impresionirati iznoseći laži o jednom konstitutivnom narodu u BiH. Tako da njegov taj istup je više govorio o tome da on mlati praznu slamu, a ne da, to je nama ovdje poznato. On misli da će impresionirati nekoga tamo ko dolazi iz muslimanskog svijeta, da će nešto razumjeti i tako dalje. Tema uopšte nije bila Bosna i Hercegovina, nego je bila Palestina. Dakle, ja se zalažem za to da u Palestini prestane rat što je prije moguće i da prestanu stradanje bilo koga, a pogotovo djece, bez obzira s koje strane. I to je nešto što bi bilo potrebno i možda i Bosni i Hercegovini takav stav da ima. Ali oni idu dalje. Dakle, oni pokazuju besmislenost Bosne i Hercegovine. Ona je svakako besmislena. Ali u toj besmislenost oni ostvaruju neke naše ciljeve, a to je da se praktično pokaže da je Bosna i Hercegovina besmislena, da nema šansu. Tu pomažu i stranci koji ih postrekavaju da tako nešto čine. I oni u suštini nekako gledano dugoročno ostvaruju ono što mi smo mišljeni da je baš tako. Besmislena Bosna i Hercegovina. Dodik je ponovio da istup Konakovića na ovom sastanku u Njujorku nije stav Bosne i Hercegovine, već čista zloupotreba malih ljudi, malih dometa, koji iznose svoje stavove učmalog političkog Sarajeva, te im služi za njihovu sarajevsku čaršiju, a ne za ozbiljnu politiku. Nijedan međunarodni akt nije optužio Srbiju, mada su muslimani ostali u silnoj želji da se to desi. To se nije desilo i nikada se neće ni desiti, jer to nije tako. Istup Konakovića više govori o tome da on mlati praznu slamu i da je nama poznato, rekao je Dodik novinarima u Novom Goraždu. On je dodao da ih je u ranijoj izjavi pozvao da ih ne obeshrabri to što ih mi pozivamo na ustav, dejtonski poredak, na poslovnike o radu. Mogu oni da galame na Milorada Dodika, da pominju secesiju, a šta je ovo što oni rade, na šta ovo liči, upitao je predsjednik Srpske. Prema njegovim riječima, u pitanju je besmislena priča. Žali Bože putne karte i troškova koji se naprave, zaključio je Dodik.